Javno predavanje pod naslovom Bosansko-osmanski odnosi krajem 14. i početkom 15. stoljeća doktora Emira Filipovića, koje je održano danas u organizaciji Orijentalnog instituta Univerziteta u Sarajevu, pratila je i izložba dokumenata iz istog perioda, u nastojanju da se domaćoj javnosti približi ovaj zanimljivi period bosansko-hercegovačke historije. Sama suština predavanja Bosansko-osmanski odnosi krajem 14. i početkom 15. stoljeća jeste predstavljanje dinamike ovih odnosa i ukazivanje na njihov značaj u periodu prije vremena koje danas računamo kao početak osmanskog perioda u bosansko-hercegovačkoj historiji. Kroz to mi vidimo zapravo da postoje dvije faze tih odnosa. Prva je u kome se Bosna na neki način konfrontira sa Osmanskim carstvom i druga je faza u kojoj zapravo počinje neka vrsta blagog, a onda vrlo intenzivnog savezništva koje se opet koristi u neke, da kažemo, ciljeve, ovisno od toga ko je u savezništvu s jednom ili sa drugom stranom. Poseban segment današnjeg predavanja predstavlja prateća izložba koja nudi dokumentarni uvid u ovaj izuzetno važni i prilično zanemareni period bosansko-hercegovačke historije. Postavka sadrži ukupno 10 reprodukcija različitih dokumenata prikupljenih iz više evropskih arhiva. Kao što je Venecija, Firenca, London, Dubrovnik i Zagreb. To su dokumenti od povijesne važnosti, dakle medijevalistička građa koja svjedoči o najranijim odnosima Bosanskog kraljevstva i Osmanlija. Među njima najstariji dokument je iz 1389. godine. Dokumenti su dakle povijesni i nemaju neku umjetničku vrijednost što se može i očekivati od takve vrste građe. Zasnovan na izvornoj podlozi, velikoj produkciji i brojnim fundusima pregledane građe, projekt Bosansko-osmanski odnosi krajem 14. i početkom 15. stoljeća nudi novu postavku za razmatranje ne samo ove teme, već i za sagledavanje historije srednjovjekovne Bosne te cijelog Balkana.